Katie Groves, stara 30 godina, preminula je 2. maja 2020. godine u Nashvilleu. Ona je umrla prirodnom smrću nakon što se borila sa zdravstvenim problemima nekoliko meseci. Njena porodica je nakon autopsije otkrila da se radi o prirodnoj smrti i da su ubistvo i samoubistvo odbačeni kao moguć uzrok smrti. Vest o njenoj smrti se brzo proširila u medijima, pa je njena porodica zamolila novinare i fanove da se suzdrže od spekulacije.